Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد كاجه وزيشني الله عز وجل جاسنا وكنيزي قبوريتي نام أو blagoslovljenoj zemlji Šama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Neka je slavljen onaj koji je svoga roba prenio u jednom dijelu noći iz svetog u daleki hram ili masjid. Pa je uzvišeni Allah azzawajalla učinio blisku vezu između Mesdžidul Harama i Mesdžidul Aksa time što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme s tog mjesta uzdignut na Mi'rađ. Pa je to blagoslovljena zemlja koja je spomenuta u nekoliko ajeta u Kur'anu. Neki učinjaci kažu da ima 9 ili 10 ajeta koji govore i nazivaju zemlju Šama blagoslovljenom zemljom. To je dovoljna odlika. Da nema druge odlike, to je dovoljna odlika toj zemlji. I uzvišeni Allah daje blagoslovljenu zemlju onome kome želi da živi u njoj i da vlada njom. Kale Musa li kaum iste'inu billahi wasbiru. Inna al-ardha lillahi yurithuha man yasha'u min 'ibadihi wa laqibatu lil-muttaqin. Musa alayhi salam rekao svome narodu, kaže, strpite se i tražite od Allaha pomoć. Kaže, zemlja je Allahova i on je daje kome želi od svojih robova. Daje da njome vladaju i da na njoj žive i da budu namjesnici na zemlji i da šire hajr koji je Allah dao da ga šire među ljudima. To je najveća počast za čovjeka ili od velike počasti, bolje kazati, za čovjeka na zemlji, jeste da bude namjesnik i da širi Allahovo svjetlo na zemlji. To je njegov primarni cilj, jer tako se ostvaruje robovanje na zemlji. Pa kada dođe onaj ko to nije, on fesad i nered na zemlji širi i zabranjuje, jel tako, da se u njegovim kućama azeođele njegovo ime spominje i zabranjuje sve ono što je, jeli, zbog čega je čovjek primarno stvoren. I kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di az-zikri an al-ardha yarithuha 'ibadi as-salihun." I kaže mi smo zapisali, kaže uzvišeni Allah, u Zeburu poslije zikra, poslije te vrata, da će zemlju naslijediti naši dobri odabrani i pokorni robovi. Pa uzvišeni Allah azzawajal od njegove milosti jeste da daje da ljudi vladaju određenom zemljom da bi na njoj bila pravda, da ne bilo zulma i nepravde. I tamo gdje se nađu mu'mini, gdje oni budu namjesnici na zemlji i boje se stvoritelja azzawajal, tu će definitivno biti pravda. A tamo gdje se pojave ljudi koji su spremni da tako ugnjetavaju mu'mine, protjerivaju, ubijaju i slično tome, naravno da tu može biti samo nepravda. Međutim, tu zemlju koju Allah da nekome, nju treba očuvati. I trud u očuvanju muslimanske zemlje od strane muslimana bi trebao biti duplo veći od truda koga ulažu drugi da bi uzurpirali njihovu zemlju. Duplo veći, bar. Nećemo gledati pesimistički, ali ja se bojim da je trud koji ulažu muslimani u očuvanje zemlje, kažem, govorimo kolektivu muslimana na tom globalnom planu, svjetskom,
da nije ni 10% onoliko koliko drugi ulažu da bi im to uzeli i izbili to iz ruku. Pa kako onda da to ostane među muslimanima? Kako da ostane druga džamija na zemlji? Prije poslanika je samo džamija bila na zemlji. Nije bilo ni pomena poslanika za džamiju kada je Mesdžid Al-Aqsa bio napravljen. Druga džamija koja je napravljena da se uzvišeni Allah u njoj veliča i da se njegov monoteizam u njoj sprovodi i da se svjetlo po zemlji širi. Tri džamije koje su napravila tri poslanika. Mekka, Medina i Kudz. Ne ulazi sad to, tako ko je prvi napravio, neko digao temelje, neko obnovio, to je razilaženje među učenjacima, ne spominjući to. Džamija koja je napravljena neposredno nakon Mesdžidul Harama, samo 40 godina nakon toga. Kako došao hadis Ebu Zera radijallahu ta'ala kod Buhari kod Muslima. Kaže, pitali smo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koja je prva džamija koja je napravljena na zemlji? Kaže, prva džamija je Mesdžidul Haram. Ili Kaaba. Oni u Mesdžidul Haram je nešto što je okolo. Prva Allahova kuća je Kaaba koja je napravljena. A šta je drugo, kaže Mesdžidul Aqsa. Koliko je među njima, kaže 40 godina. Među njima je samo 40 godina. Pa je Mesdžidul Aqsa u srcu svakog vjernika. To ti je bila kibla nekada tvojim precima koji se tamo okretali, okretao se tamo poslanik i prema tome klanjao. I nije namaz bio ispravan nego prema toj strani. Da se okrenuo prema Kjabi, namaz bi ti bio batil. I to se ne može nikako izbasti iz srca. To više nije ovaj nekakav komad zemlje koji kada neko izurpira i kada ga uzme, nije šteta tolika kao kada uzmeš dio moje vjere. I stoga je Ebu Bekr govorio, šejh Islam je zabilježio u svojim fetvama u četvrtom tomu. Zabilježio, kad mu spominje, jer ne bilježi šejh Islam, nema lanaca prenosilaca. Spominje da Ebu Bekr govorio, kaže, da oslobodim jedno selo u Šamu, malo selo, Kefr, to je malo selo. Kaže, draže mi je nego da oslobodim jedan grad u Iraku. Zato što je to zemlja bereketa, hajra, bereketa, ovaj, blagoslova. A zemlja Iraka je zemlja čega? Fitneta. Nemoj to odmah Irak, ove granice geografske današnje. Irak na koji je poslanik upozorio, i znači to su mjesto dakle izlaze fitneti i neredi, i na to upozorio poslanik i ashabi i ovaj i ulema kroz generacije. I da fesa da ehlu Šami fela hajre fikum. Kad se stanovnici Šama pokvare, u vama nema nikakvog dobra. I savjetuju ashabi da žive u Šamu. I brojni drugi hadisi i u vezi s tim su pisana posebna i zasebna djela. Pa Mesdžidul Aqsa ne može očuvati nego ehlu sunnet. Oni su samo ti koji mogu da ga sačuvaju jer jedino živi u njihovim srcima. Neće niko drugi. Kada nađete da tamo Jevreji negdje protestuju zbog najaktualnijih događanja. Oni protestuju zato što to njima ne ide u prilog s jedne ili s druge strane. Ne zato što vole muslimane i žele njima to da predaju. Ne. Nego zato što to njima ne ide u prilog. Ili ako dođe ovaj jaki istok se usprotivi jakom zapadu, kaže, sije ovaj fitnu ili smutnju zato što je proglasio tako i tako. On nije to rekao zato što želi dobro muslimanima. Nego želi pokazati te kako ovaj ne zna biti svjetski policajac, ja to znam. Pa... Znači, niko ne želi time da muslimanima kaže to je vaše, to pripada vama. To niko nije kazao. Nego se tu uplele se nekakve političke mjere, interesi i tako dalje i zbog toga onda stane... Tako isto nije nimalo realno očekivati da nešto šije tu uradi. Njihova priča, njihov govor i retorika je stara i prijetnje nekakve koje upućuju u havu. To izlapi negdje izdjetri. Neće to nikada, neće, to samo ehlu sunnet može. Tim prije što šije ne smatraju Mesdžidul Aqsa
da je to opće ova džamija koja je na zemlji. Kod nje je Mešćidul Aksa na nebu. Na četvrtom nebu. To spominju njihovi mufesiri, njihova ulema. U temeljnim njihovim knjigama i enciklopedijama se spominje, znači, da je Mešćidul Aksa na četvrtom nebu. I da je Ebu Abdillah, nepogrešiv imam, jel tako, da je, to se pripisuje njemu, toga nema ništa. Sjedio jedne prilike u Mešćidu Haramu i kad mu neko citirao prvi ajet iz sure Isra, kaže, pa je on ponovio, kaže, slavljen neka onaj koji je prenio svoga roba iz časnog hrama u daleki hram, pa je pokazao na nebesa. Nije uopće na zemlji nikako. I oni su ubjeđenja da je tu džamiju napravio Omer i da je obnovio Muavija. I da ti on poštuje džamiju koju je napravio Omer, obnovio Muavija. Toga ništa. U njihovim knjigama stoji da je namaz u Kufi, u njihovoj džami, bolji od namaza u Mešćidul Aksa. Tako da to nije, znači, samo ehlu sunnet. I ehlu sunnet kad se ujedini i kad oni stanu u jedan saf, onda može očekivati se da je to nekakva snaga koja može, je li tako, biti prepreka, je li tako, za uzimanje naše zemlje i naše džamije. Naravno, svako se danas pita šta ja mogu raditi za Mešćidul Aksa. Govorimo, jel tako, pričamo. I raspravljamo, pišemo u Facebooku, jel tako. I na ulemu svalimo šta ulema radi, kako ne reaguje, šta ulema, ne ulema. U redu. Šta je ti možemo raditi? Isto što gotovo može jedan alim. Nikakve razlike. Na pojedinačnom polju, kao individue, možemo uraditi isto. Ali može malo više od tebe uraditi. Jer ko sluša alima i ko je taj koji će se odazvati alimu i ko će imati sluha za alimove riječi i za ono što će on citirati. Gdje su ti i takvi? Ja i ti možemo Allahu dovu uputiti. Možemo, ako ima negdje nekakav prikupljanje dobrovoljnih priloga, da prikupimo i da se organizujemo pa da pomognemo našu braću koliko možemo. Šta možeš više od toga? Kaže, vi sjedite sada u džami i učite, ne znam, fiksku nekakvu meselu, o nečemu pričate. Ja rab, sad je vrijeme pričati o misvaku. I sad je vrijeme pričati o hitul mesečudu, sad je vrijeme pričati o potiranju po mestama i. A naš, mi džamiju gubimo. Tačno, u pravu si. A reci mi šta ćemo raditi? To je to je samo tvrda problema, njegova analiza. Šta je rješenje? Nemaš rješenja ko nije. Pa ja sam bar došao i sjeo u džamiju, naučio se kako ću potrati po mestama da mi namaz bude ispravan. A ti nisi ni tu. Čovjek uradi ono što može. Ja sam zadužen da uradim koliko mogu, da dam maksimum od sebe. Međutim, hoćeš da poletim ja? Šta želiš? Šta to može čovjek uraditi? Danas kaže šta je to, šta si uradio? Dobro, ja nisam ništa. Šta si ti živio? Aj, kazi, šta si ti uradio, a da ja nisam? Dovim. Pa dobro, da li ja dovim, neko ostaje tome između mene i moga gospodara. Ja sam dao, možda sam i ja dao, otkud znaš. Šta si još uradio? Šta si ti uradio, što meni na um nije palo da uradim? Da uradim ja koji ti. To je naša slabost kolektivna. Naša kolektivna slabost, sami smo sebe do toga dotjerali i onda kad te pritisne, onda kažeš, ne, hoćemo sad izlaz. Ne ide izlaz tek tako lako. To je ko čovjek, truje se alkoholom, duhanom, godinama i onda kad ga pritisne, kad vidi da je to negdje, da će još malo zakucati melek smrti na vrata, kaže doktoru, ne, rješenje mi daj odmah. Ne može tako. Trebamo maksimum dati od sebe. To je naše. I kogod ne doživljava Mešćidul Aksa da je to njegovo, bolje mu da ga nema. Jer nije shvatio osnove svoje vjere. Međutim, ima nešto što možeš, ima nešto što ne možeš. Što si u mogućnosti, ima nešto što nisi u mogućnosti. Poslanik sa osam prolazi i pored Amara ibn Jasira. I Sumeje njegove majke koji je ubio zločina na najsvirepiji način. I šta im kaže? Sabran ale Jasir. Ja sam poslanik, ja vam ne mogu pomoći. Vi ste moji sljedbenici, ja vam ne mogu pomoći. Sabran, završite u dženetu.
Poslaniku bace mu na leđa, on na seždi baci mu na leđa, iznute se od deve, komu je mako? Fatima. Pa je dobio protiv njih. Iako nisu smjeli poslanika zadirati, jer ima jaku poleđinu, isto više da bi neko bio toliko siguran i smio da nasrne na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa nije mogao tako, trpio. Ebu Bekr, uhvatili ga, Ebu Bekr prišao, brani poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi bili, Ebu Zer izgovara, prima islam, izgovara riječ pred mušicima, polomili ga, kaže, kod crveni kip sam bio, samo od krvi. Jedna preživio. Znači, ima nešto što se ne može. A mi danas naše vrijeme najviše liči onome vremenu mekanskom. Ili nešto u tom smislu. Možda mi nismo u stvarnosti takvi, ali tako se ponašamo. Jer smo tako pocijepani po svim osnovama, isparčani, i mi smo umjetnici muslimani da se parčamo i cijepamo i dijelimo. Nema veći umjetnika i nema niko da to zna specijalni urati. Samo ako negdje ima problem da se ljudi ne znaju podijeliti, nek se obrate nam. Napravit ćemo im plan za 24 sata, srušće sve što su napravili, podijelit će se i na globalnim nivoima, nekakvim velikim, i na ovima institucija i politike, svega. Sad se svijet ujedinjuje i gleda uvijek neko da nekome priđe, da ima, da je neko ramenom uz nekoga, samo mi nećemo nikoga blizu sebe. Ne može drugačije. Samo kolektiv muslimana može braniti tako veliko. Jer to je, braćo, to je krucijalno pitanje i ne mogu ga braniti pojedinci kogod da bio. I koliko god para da imao i kakvu god da vojsku imao, ne može to braniti na takav način. I da znamo najzad, da se upitamo prije toga. Zašto smo mi to izgubili? Jer pazite, ovo što se dešava, nije ovo kaže, ovo je gubitak. Da budemo otvoreni, mislim, laksa je davno izgubljen. Ti dok ne možeš ući u džamiju, ne dadne dozvolu. I kad želite pusti, kad te neće pusti, neće te pusti, kad ti moraš doći i udarat se s nekim i gađati ga kamenicama bi ti ušao u džamiju, to nije više tvoje. To je davno izgubljeno. Samo sada je to ozvaničeno. Oprosti, to je davno izgubljeno. Zašto smo ga izgubili? Jesmo li kada sebi bar dio krivice pripisali? Naravno, najgore je kada je čovjek, da bude i žrtva i krivac. Međutim, moramo biti realni. Mi svi kažemo inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim. I citiramo jedni drugima ajete, ali kao da su ti ajete objavljeni za ove budiste, za sekulariste, za ateiste, za ne znam, obožavaoce teleta i krave, a nisu za muslimane. Pa to je za nas prije drugi. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok se ne promijene oni, to jest dok ne napuste šerijatske suprotnosti i griješenja i nepravilnosti koje čini u svojim životima. Pravilnik Allah postavio na zemlji sunnet i ne mijenja ga ni zbog koga. Ni zbog koga. Neće ga promijeniti zbog poslanika, a nekamo li zbog čovjeka. Ništa. Da su širk počinili, Allah bi im djela poništio. Poslanicima. Ne vrijedi. Ima pravilnik i moraš se uklopiti u pravilnik i završeno. Danas muslimani od lijepih, pohvalnih, onih simptoma, naznaka, jeste to što vole islam. I zaista muslimani vole islam. I to je, inša Allah, tala lijep pokazatelj za nekada u budućnost, za budućnost nekakvu. Ali ima drugi jedan problem, a to je što muslimani, mnogi muslimani, kažem sada, mnogi muslimani, ne žele islam. Svi vole islam, ali ga jedan dobar dio ne želi. Zato nije kontradiktorno. Nije kontradiktorno. Nije. Voli, ali ne želi. Kako? Evo ja ću ukazati kako. Žena rodila dijete. I rodila ga i nakon mjesec dana ostavi ga i ode ona. Ode u Australiju, uda se. I dole živi, zasnuje porodicu. Ne zna o malom ništa. Kad je jedan dan mali kuca na vrata. Kaže, mama, ko je Mujo? Koji Mujo? Kaže, sin tvoj. Otvori vrata, momak Staso, srednjoškolac. Kaže, mama, Boga me to, ja sam živio dugo, nismo se znali, petnje odvojeni. Ja došao da živim kod tebe. Hoće li ga primiti? Hoće li neće? Neće ga primiti. Završena priča, bolno. To je taj vremenski period je učinio svoje. Ja tebe volim, ali te šta? Ali te ne želim.
ti si moj i ne mogu te mrziti, ti si dio mene. To je suludo da kažem da te mrzim. Ali te šta? Ali te ne želim. I tako mu, on voli islam, to je njegovo, spomina što protiv islama, pa ćeš šta će tu raditi? Ti pokazat će ti da je istetovirao tako mjesec i zvijezdu. Ovaj, da, hoćete upozoriti ime, ne dira, ja se ne stidim ovo pokazati nigdje. I on voli islam, ali ga ne želi. Dugo vremena, jel tako, prošlo, rođen si, samo je nekakvi, jel tako, povremeno nešto bilo, kao što je vam bilo nekakvi povremeni kontakti za Bajram poruku, sine, kako se je dobro mama, i do narednog Bajrama ništa, tako i muslimani, mnogi sa vjerom, i nakon toga ne želi vjeru. I onda mi kažemo, mi moramo, nama je vjerovanje u Allaha i namaz i post i zekijat, to je bitnije od, uz veliko poštovanje, mislim da sa to je naš simbol, ali to je bitnije od same džamije. Jer je hurmet poslanik, mu'mina vjernika, veći od hurmeta i Kabe. Tako je rekao Rasulullah s.a.v. hadisu, Abdullah ibn Amra. Da im neko shvatio da time želimo degradirati, Bože, sačuvaj, mi znamo šta je Aksao, ali ima nešto je vrijednije od same džamije i od same Kabe, a to je vjerovanje u Allaha. Pa to ko ne razumije, ne shvati, uvijek će biti problema. I ne bismo da branimo džamiju, da branimo zidine kao zidine, zato što, nego da branimo to zato što je to naše, zato što je to vjerski dio, da to je dio naše vjere. Zbog toga da se to brani. I da razmišljamo o odvajanjem od Allahovog puta, samo se vraćamo nazad. A neće to tek tako doći, ma Allah će s nama se kakva god da smo, Allah će s nama siloti. Može biti, a ne mora biti. Ali ako smo dobri, onda nam je sigurno obećao i pomoć i pobjedu. وَالَّذِينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونَ Koji se kaže boje Allahove kazne, kaže od Allahove kazne niko siguran nije. Niko siguran nije od Allahove kazne. Jer uzvišeni Allah zužel može blagodat koju imamo preko noći je promijeniti da to bude nedaća za nas. Lahko. Kao što se može, Allah se upliče između čovjeka i njegovog srca. Pa ako nisi iskren svome gospodaru i ako ne znaš čime te je zadužio i da se držiš propisa, neće to tek tako doći sve samo problemi koji se talože i gomilaju ovaj godinama, da se oni riješe u tome što će ne znam, 10 muslimanskih zemalja sastav sjesti za 100 i nešto dogovoriti. Nema toga ništa. Ne ide to tako. To je proces. Može se desiti nekakvo čudo, ali se obično ne dešava. Nego da bismo pomogli očuvanju, vraćanju i očuvanju kudca, mi se moramo popraviti kao vjernici, kao mu'min. Na globalnom nivou, svjetskom, muslimani, svi kompletno. Kaže Omer ibn Zer, zabilježi od njega imam Ahmed u svome dijelu Al-Wara. I drugi, kaže, rekao, nemojte da vas zavara to što Allah milostiv prema ljudima, kaže, i što im mnogo prašta, i što im daje vremena. Ja, ejuhel insanu, magar, reke bi robikel kerim, o čovječe, šta te je zavelo u pogledu tvoga gospodara milostivog? Šta te obmanulo? To što je milostiv, to te obmanulo? Pa si nepokoran? Kaže, nemojte da vas zavede to što je Allah i da vas obmane to što je Allah pretjerano milostiv prema vama. Kaže, nemojte, kaže, svoj gnjev. Nemojte, kaže, njegov gnjev na sebe navući, pa će vas, kaže, kazniti. Potom je proučio ajetu kome je uzvišen. Allah kaže, talemma asefuna intaqamna minhum. Kaže, kad su naš gnjev na sebe navukli, kaže, mi smo se njima osvetili. Fe agreknahum eđme'in, pa smo ih svi upotopili. Sve ide svojim tokom, dok ne navučeš Allahu srđbu na sebe. Pa onda uzvišeni Allah kažnjava, kako došlo u hadisu Ebu Musa Lešarija, da je rekao za nepravednika, kaže, inna Allahe le yumni le zalimi, hatta idha ahadahu lem yuflitho. Kaže, Allah daje vremena nepravedniku,
Kaže, a kad ga ščepa, kaže, neće mu pobići. Potom je proučio ajet u kome uzvišen Allah kaže, okedalike ehdu rabike da ehad al kura vahija valime in ne ehdehu elimun šedid. I tako tvoj gospodar kažnjava kada kažnjava gradove i sela. A njegovo kažnjavanje je bolno. Nema nam spasa i nema nam boljitka nego da se vratimo Allahu i njegovoj vjeri i da je primjeno onako kako se traži. Sad će nam biti što nam je uzvišen Allah obećao, nikad svoje obećanje nije pronevjerio. Niti je njegova pomoć zakasnila onda kada su je vjernice zaslužile. U protivnom, Allah uzvišeni neće nikome tek tako jednostavno dozvoliti da boravi na zemlji nepokoran njemu, a da ne osjeti gorke plodove te nepokornosti. Uzvišen Allah kada hoće, فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ شَيْنِ إِنَ رَادَ يُحْلِكَ الْمَسِيحَ بْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Ko može Allaha zaustaviti ako će da uništi Isa, sina Marijemina, i njegovu majku, i sve na zemlji? Niko. Kao što može dati vjernicima da imaju, znači, da imaju čvrsto tlo pod nogama i da oni budu namjesnici da šire njegov svjet. I hadis Ibn Omara u tom pogledu koga bilježi Ibn Mađe je savršeno jasan. Kada prekinete, kaže, ugovor sa Allahom i njegovim poslanikom, koga se dalje držite se toga, kaže da će da vaš neprijatelj uzeće, kaže, vaš neprijatelj mimo vas. Znači, može biti neprijatelj od vas, muslimani međusobno neprijatelju. Ne sa strane neko, lijevi. Doći, kaže, uzeti dio onoga što je u vašim rukama, čime vlada. Nema ništa. Zašto? Pripišite sebi dio krivice, pa se popravite. A radite zajednički da popravite taj globalni problem koji ima, uprotiv on se ne može popraviti, a pojedinci ga ne mogu popraviti kogod da bili. Jer nije individualni problem, nije i lični i personalni, nego je kolektivni. I samo ga kolektivno. Tako bi trebalo da bude. Da kolektivne probleme popravlja kolektiv muslimana. A nikako da popravi pojedinci, jer bojim se da tako neće nikada doći do boljitka. Stvoritelj Azza wa Jalla da sačuva našu džamiju, našu prvu kiblu, da zaustavi sve one pakosnike i krvnike koji žele da uzmu našu džamiju i koji žele muslimanima i islamu zlo. Allahu, Allahu, Allahu.